Sprijateljuvanje. Što ti je? Ličiš kako da nemaš ni tu jedan prijatelj na svetu. O, lelelele. O, znam što ti je. Dojdi, sakam nešto da ti pokažem. Dojdi, pogledni i slušaj vnimatelno. Moraš da se rekreiraš, zato trgni po akcije. Izlezi i najdi prijatelji. Ako naučiš da se mešaš, srcence to će tebi da radosno. Izlezi i najdi si prijatelji. Nemoj da si toliko gord, ist si kako si te drugi. Slušna? Otrgni se od tagata. Znaš, nemaš dozvola za da budeš tažen i osamen pustinik. Zato izlezi i najdi si prijatelji. O, le, le, le. Što se slučiva? Thank you.
Što se slučiva? O, lele, lele! O, gledajte što stvorila od mojega kuća! O, što da storam?